će biti na kontru, sad igrati stavno. Da. Oni tako da je gole. Sad čekaj samo, ima to. I tačno tako je krenuo drugo polovreme. Stativa. Pogledaj, on je ošte na drugoj strani. Izmjena u ekipi Radničku. Igru izlazi Stefan Srbović. Utakmice je 20 sekundi. Jedna traja ovoga meča. Naravno, da postigne gol, ali kako se to kaže, kada ne ide, onda ne ide. Evo sada i prekršaj nad gostujućim golmanom, upravo je u duelu sa golmanom Ivanom Kostićem bio Daško Lemanić i visoki štoper Filip Ivanović, te je sudija pokazao da je to prekršaj nad gostujućim golmanom, a do kraja možda ima minutu i pol. Stefano Stojanović. Pre toga, uprava napolje! Neko je dobio tu. Uprava napolje. Uprava naprosto. Uprava napolje.